Eurovizijska zvijezda se častila džipom BMW X5 M koji košta čak 100.000 eura, a njena koleginica iz žirija popularnog muzičkog takmičenja vozi Škodu Karoq od 25.000 eura, koju joj je poklonio partner Milutin Mrkonjić. Marija obožava skupe luksuzne automobile, pa se ranije dešavalo da bukvalno svu šteđevinu potroši na nova kola. Pošto većinu tezgi ide svojim kolima, pred kraj leta riješila je da se časti novim džipom. Kupila je BMW X5 M od 100.000 eura, kaže naš izvor. Kad je Verca čula da će Marija za auto dati 100.000 eura, rekla je da joj je bolje da za te pare kupi još jedan stan u Beogradu. Marija nam je nije htjela da popusti, rekla je da je za nju automobil druga kuća, jer ona često putuje da će sigurno kupiti džip koji je merkala cijelo ljeto. Kad otkriva naš sagovornik, majka i ćerka su se zbog toga čak i posvađali. Džaba je Verca ponavljala Mariji da prestane da kupuje skupa kola jer su joj ranije ukrali čak 2 auta, Tuarega i BMW. Marija je dreknula da joj se ne miješta i da su to njene pare. Osim što je kupila novo auto, Marija je riješila i da zaposli šofera koji joj je dovezao na Zvezde Granda. Ranije se dešavalo da Marija zakasni na snimanje, ali otkad ima vozača svuda stiže na vrijeme. Eto, prošle nedelje je stigla prva, odmah je pozvala sve članove žirija da požure. Istog dana na snimanju je novim kolima došla i njena koleginica Ana Bekuta. Mrkaju je ranije Anu stalno vozio na snimanje, ali pošto je njegovo zdravlje u posljednje vrijeme čak i nije najbolji, ljekari su savjetovali da što više miruje. Zato je riješio da joj pokloni Škodu od 25.000 eura. Tako Ana sada sama vozi, to joj nimalo nije teško. Najbitnije joj da je njen Mrka bude dobro, završava priču naš izvor. Đorđe je kupio polovan auto. Sudeći po automobilu koji vozi, Đorđe je najskromniji član žirija Zvezda Granda. On se pred novu sezonu častio polonom Insigniom od 10.000 eura. Ukoliko vam se sviđa video i želite biti obavješteni o novim video zapisima, onda obavezno se pretplatite jednim dodirom opcije prikazane kao na